medicinski seminar na kome će se management 12 bolnica regiona koje su obuhvaćene Interreg IPA programom prekogranične saradnje Rumunija-Srbija upoznati sa svojom ulogom u realizaciji projekta kao i sa ciljevima koji se žele postići, bit će održan u opštoj bolnici Požarevac. Dobar dan. Da vam se zahvalim svima što ste danas došli na prvi medicinski seminar u okviru IPA projekta u okviru saradnje Srbije i Rumunije. Zahvalio bih se što ste odazvali našem pozivu, dragim gostima iz Naučno-istraživačkog centra Onkogen, opšte bolnice iz Rešice, predstavniku ministarstva zdravlja, direktorima 12 bolnice koje su uključene u naš projekat. Znači, to je bolnica Smederevo, bolnica Bor, bolnica Pančevo, bolnica Petrovac na Mlavi, bolnica Negotin, Smederevska Palanka, Kikinda, Senta, opšta bolnica dr. Đorđe Jovanović iz Zrenjanina, specijalna bolnica za plućne bolesti Vasa Savić iz Zrenjanina, opšta bolnica Vršac i bolnica dr. Budislav Babić iz Bele Crkve. Zahvalio bih se svim direktorima, menadžerima iz ovih bolnice koji su došli danas na ovaj skup. Također bih se zahvalio i našim načelnicima lekarima koji prisustvuju ovom skupu. Naravno, sve ovo ne bi bilo prezentovano bez naših dragih medija koji prate sve naše aktivnosti. Projekat se zasniva na konceptu personalizovane medicine koje prihvaćeni i koji se primenjuju u svim razvijenim zemljama. Medicine i aplikate, personalizate, kada se aplika praktika, prate crne rezultate, teša. To znači na samom početku, ali svakako mora u budućnosti postati praksa. Jeste lanče put, dakle drugi to prate da se intrem praktika nosta. Ovim projektom sve bolnice regiona čine prve neophodne korake u tom pravcu. Inače, s projekt, plate spitale i regione, faktum prim pas, inače sens. Prvi cilj je umrežavanje medicinskih ustanova regiona. Primul cel este a lega în rețea instituțiile medicale și regiune. Ministarstvo zdravlja će koordinirati aktivnosti koje se odnose na poboljšanje kapaciteta kako bi se omogućilo uključivanje svih bolnica u mrežu. Practic, Ministerul Sănătății va coordona ca toate instituțiile medicale să fie legate în rețea și să funcționeze ca tare. Ca o rezultat toga, bolnica će dobiti hardversku i softversku opremu koja će omogućiti pristup projektnoj mreži, a time će biti dostupni resursi, znanje i sve ekspertize. Prin acesta vor fi accesibile resursele, știință și toate cele puse la dispoziție. Projektom se izrađuje softverski alat koji će pomoći onkolozima najbolju terapijsku strategiju za čvrste tumore, dojke, kolona, pluća. Rezultati projekta u kojoj su uključene navedene bolnice je rezultatul proiectului în care sunt incluse spitalele mai sus menționate este uspostavljanje mreže između bolnica, să se lege în rețea spitalele, nadogradnja postojeće IT opreme, să adăugăm echipamente IT, razvoj i implementacija diagnostičkog softvera, dezvoltarea și implementarea softverelor pentru diagnosticare, za srpske i rumunske lekare koji će omogućiti bolju razmenu informacije. Pentru medici srpši român care de fapt va permite mai bun schimb de experiență. Da bi se postigao željeni rezultat, da se obținem rezultatul dorit,
neophodno je poboljšati medicinsku i tehničku ekspertizu medicinskog osoblja. Da, sam bunatacim ekspertiza tehnika, on trebuli kadru medical, eksistent. Ovo će se raditi tokom serije događaja. A se zvapa će serije, devenimente. I prenosa znanja organizovanih od strane partnera projekta. Și practic va fi transfer de știință din partea partenerului principal al proiectului. Ca și la două naučne conferințe. Și vom avea și două conferințe de specialitate. Poznato da postojeći antitumorski terapija. Se cunoaște faptul că terapia antitumorală. Zasnovana na lekovima. Este bazată pe medicamente. Strukturalno i jasno definisanim protokolima. Care sunt prin protocoale medicale clar structural definite. Uz male variacije u dozama i asocijacije između različitih hemoterapijskih i citotoksičnih lekova. Da, și în doze diferite și pentru terapii diferite, practic sunt aproape aceeași cu mici nuanțe. Svi ovi protokoli pokušavaju da primene standarde. Toto će se protokoli čarke sa priče standarde. U antitumorskoj terapiji. Terapije antitumorale. Zasnovaj na kliničkoj dijagnostici. Kada se bazira za pet diagnostikare klinika. I manje na individualnim variacijama. Ši mult mai puțin pe variacije individuale. Tumorskog fenotipa. A tumori fenotipa. Fenotipului de tumoare, da? Imunološkog odgovora. A răspunsului imunologic. Genetičkoj pozadini. A genetici care stă ca bază. I drugim srodnim parametrima. Și alți parametri asemănători. O ograničenje sadašnje terapije. Aceste limite ale terapiei actuale. Dovode do neuspeha početnog tretmana. Practic la insuccesul tratamentului de la început. Dugih bolesti. Duce și la alte boli. Terminalnih metastaza. Practic se ajunge la metastaze terminale. Ponovljivih slučajeva, čak i smrti pacijenta. Și până la urmă până și la moartea pacientului. Iako se prate svi terapijski protokoli. Deși protocolul este de terapie, este respectat pentru totul. Ono što bi još rekao. Ceea ce aș adăuga. Asta e ono što interesuje sve naše goste. Ceea ce vă interesează pe toți și musafirii noștri. Znači, dobit će hardware. Veți primi hardware. Koji će moći da obuhvati sve navedene informacije i povezivanje naših 12 bolnica, već 13 bolnica. Toate informacijile și legarea în rețea celor 13 spitale. Uz tu opremu dobit će i software koje trenutno izvedi. Pe lângă aparatură se va primi și software-ul care acum se construiește. Koje će omogućiti naše povezivanje i povezivanje sa rumunskim partnerima. Ne va permite legarea în rețea noastră, dar în același timp și cu partenerul din România. O predavanju je stručno. Obavestit će nas profesorka dr. Tanasije Gabrijela. Projekat je finansiran od strane Evropske unije kroz Interreg IPA, program prekogranične saradnje između Rumunije i Srbije, a pored opšte bolnice u Požarevcu i Ministarstva zdravlja, partneri na projektu su i Urgentni klinički centar Pius Branzeu iz Temišvara, Centar za genetske i celularne terapije u lečenju karcinoma Oncogen i Županijska bolnica u Rešici iz Rumunije. Osnovna aktivnost projekta će biti kako rešiti jedan od glavnih izazova u zdravstvu, borbu protiv karcinoma.